Nije to samo zgrada opštine, ovdje funkcionišu još pet institucija, funkcioniše poreska uprava, funkcioniše katastar, funkcioniše sudska jedinica, tužilaštvo i naravno opštinska uprava, na neki način obeležja države, državnosti, lokalne samouprave izgledaju ozbiljno i da izgledaju uređeno, a usto da budu i efikasne, jer ćemo mi ova sredstva koja smo uložili prošle godine i ovoj godini za vremenski period od 3-3,5 godine na ove cene energenata vratiti u budžet. Na neki način će nam se isplatiti. Rekonstruiše se i policijska stanica trenutno i ona će biti urađena po standardima energetske efikasnosti. Najveći deo troškova podnosi Ministarstvo policije, deo troškova snosi lokalna samouprava, pomoći ćemo oko izrade toaleta i krov su se policajci zajedno sa privredom organizovali, uredit ćemo, da kažemo, taj jedan projekat svi zajedno, partnerski koji je bio dogovoren još prošle godine, ali zbog i izbornih radnji i raznoraznih promjena i odložen, pa ga realizujemo ove godine. Dogovorili smo izradu vatrogasne jedinice, nešto što je u okruženju, mislim, Trgovište posljednje dobilo. Prelepe su to zgrade. Naši vatrogasci također rade u jako teškim, da ne kažem, lošim uslovima i sa ministrom Gašićem i kada je bio predsjednik u poseti u Vladičinom Hanu, također smo dogovorili da obezbedimo lokaciju. Našli smo lokaciju kod petlje Vladičin Han, bliže objašnjenje ispod baze puteva Srbije. 3000 kvadrata je prostor i na tom delu očekujemo podizanje zgrade i premeštaj vatrogasaca. Kao lokalna samouprava u obavezi smo da izmenimo prostorni plan. Krenuli smo, dakle, papirološki u pripremu tog projekta i ja se nadam da ćemo već u ovoj godini biti u prilici da ovaj projekat implementiramo. Nabavili smo kamion za komunalno uređenje u saradnji sa japanskom ambasadom. Kamion je sa kompletnom opremom za letnje i zimsko održavanje. Zahvaljujem se narodu Japana koji je za ovu namjenu odvojio 9 miliona dinara, odnosno 82 hiljade evra, i sa još 2 miliona dinara koje smo odvojili mi iz lokalne samouprave, nabavili smo taj kamion koji ćemo koristiti i u letnjem i u zimskom periodu. Za vodovod smo nabavili cisternu od 5 tona za transport pijaće vode. Taj kamion nas je koštao 5 miliona dinara. Često se dešavaju kvarovi na mrežama, potrebno je tom stanovništvu dostaviti zdravu pijaću vodu. Nekada u fazi remonta u najvišim dijelovima zbog povećane potrošnje voda ne dopre do svakog domaćinstva. Naša je obaveza da to činimo, pa će nam ovaj kamion cisterna sa pijaćom vodom pored postojećeg još jednog omogućiti lakši odvoz vode i snabdevanje našeg stanovništva. Za policijsku stanicu smo nabavili motorcikl 1.200.000 dinara koji je nabavljen iz projekta povećane saobraćajne bezbednosti i sa Ministarstvom za populacionu politiku nabavili smo minibus koji ćemo staviti u funkciju sljedeće nedelje sa 25 sedišta.